Tečno za hladnjak, a? Opasna ideja. Ko je sledeći? Some things you just don't do. Ne mogu, hvala. Popio sam pivo pre 5 dana i to mi je dosta. Jebote, zapišu si flašu s koje treba da pijem. Kad sakaš da se osvežaš, ti uzmi ono najdobro se koji znaj. Coca-Cola je tvoja. O, dobar venac domaća. Sve ti se prekrstu. Uzmi. No, I really can't. Ma uzmi bre, one cuka. Izvini, izvini. Diet Coke. Jel je prijavaj? Give me 4.